Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko banke Poštanska štedionica isplatiti redovnu i privremenu novčanu naknadu za mesec avgust 2023. godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena u četvrtak 21. septembra, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija biti isplaćena u petak 22. septembra.